Veliko takmičenje izviđača u Novom Pazaru, mladi koji su rešili da se bolje upoznaju sa prirodom, da se druže, da steknu neke nove veštine, a oni su se okupili na izviđačko-orijentacionom višeboju. Sa njima je naš Zoran Maksimović. Zorane, dobro jutro, pričaj nam kako je bilo. Dobro jutro, Nataša iz Novog Pazara. Uzbudljivo je juče bilo ovdje tokom čitavog dana. Izviđači su imali brojne aktivnosti i zaista uspešno su ih sproveli. Zato su to sve sinoć krunisali i zanimljivom žurkom u svom kampu na rekreacionom centru. A njih je ovdje došlo preko 150 iz različitih krajeva bivše Jugoslavije, iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, ali i iz drugih gradova Srbije. Evo kako je izgledao prethodni dan u Novom Pazaru. Najpre su gosti pozdravili domaćine šetnjom kroz grad uz svoje zastave odeveni u izviđačke uniforme. Onda je domaćin, prvi čovjek Novog Pazara, pozdravio njih. Jer upravo ste vi ti koji promovišete prave vrednosti, zajedništvo, toleranciju, prijateljstvo, razvoj pravih veština koji utiču na razvoj jednog mladog čovjeka. Ovo je polazna tačka, gradska tvrđava. Šta trenutno radite ovdje? Čvorologiju. Naša kontrolna tačka se zove i panoramski snimak. Zadatak je da odrade 5 osnovnih čvorova i da nacrtaju kulu motrilju. Najmlađi su imali poseban zadatak, da naslikaju kulu motrilju. Razvijamo sposobnost da se snalazimo u prostoru po razmerama od doga. Šuma je izviđaču drug i reka i neka planina. Odavde su se po grupama uputili prema cilju. Putanja od 10 km nije bila ni malo laka, a onda je trebalo preći i preko improvizovanog minskog polja. I baš je lep. Prvi put sam ovdje ovako detaljnije, inače sam prolazila samo kad sam išla na more, ali inače baš je lep. Ovo je super prilika da vidite grad, ali da se družite. Da. Upoznali smo puno novih drugara. Strategija se razvijela i u izviđačkom kampu. Sve oči bile su uprte u mape. Jedna mala greška mogla ih je odvesti na suprotnu stranu od cilja. Mi smo rođeni spremni, došli smo ovdje da ne bili smo pobjedili, ali vidjet ćemo, bitno je druženje prije svega. Kakve zadatke danas imate? Većinom malo matematičke, malo topografske. Znači u izviđaštvu ima svega? Da. Svih nauka? Da, pomiješano. Nije teško spavati ni pod šatorom? A nije, posle izviđačkih aktivnosti čovjek se umori i onda bude udobno. Nakon 30 godina Novi Pazar ponovo je domaćin velikom broju izviđača. Mi smo pre 6 godina osnovali ovaj odred i nastavili smo tradiciju starih pazarskih izviđača koja je stvarno ima duboke korene u Novom Pazaru, jer su pazarske ekipe bile i prvaci one stare Jugoslavije i prvaci Republike i ove godine su aktuelni prvaci Republike Srbije. Znači izviđaštvo je ovdje samo nekih 20 godina zadremalo, da kažemo. Gde je ručak i ukoliko? Ručak je u 1 sat kod Đurđevih stupova. Koliko ovaj zajednički ručak ima čara i koliko je zanimljivo ovako zajedno družiti se na ručku? Pa boga mi, kad prođeš ovoliko kontrolnih tačaka i onda dođeš ovdje gladan, dosta. Danas ovdje roštilj za vas. Iznenađenje veliko. Mislili smo da će biti neki obični lunch paketi, sendvič, salama i tako to, ali smo se iznenadili što su ćevapi. Ekipa mirno, pozdrav kontroli. Z-D-R-A-V-O, zdravo, zdravo, zdravo. Njima je važno znanje, iskustvo koje stiču orijentaciju u prirodi, upoznavanje biljnog i životinskog sveta, ali i druženje koje traje do u kasne večernje sate. Izviđači su imali brojne aktivnosti i ovog jutra po šumama i gorama oko Novog Pazara, a danas će se veoma brzo znati ko je pobjednik ovog velikog izviđačkog takmičenja. Nataša, na kraju moram da te pitam kako mi stoji ova uniforma. Bombona. Vrlo dobro.